Rublje se pere otkako ljudi nose odjeću. Oprano ručno ili strojno, obješeno na konopcu, pokazatelj je čovjekove prisutnosti i onda kad ljudi nema u blizini. Baš kao na fotografijama Srećka Lebinca. Pa evo, upravo je to možda sad stvar koja na neki način možda aktualizira cijelu priču, pa onda to izgleda aktualnije. Ali logično je, mislim da bi ljudi u cijeloj priči zapravo sada, konkretno kad se radi o vešu, o priči o vešu i smetali možda portreti. Ne bi smetali, ali bi recimo odvukli pažnju. Autor je bilježio prizore rublja koje se suši u Zagrebu, Splitu, Dubrovniku, Varaždinu, u dvorištima, na balkonima, čak i na povijesnim spomenicima nulte kategorije. Zašto baš ovaj motiv? Pa zato jer je, recimo, uvijek atraktivan. Uvijek je atraktivan i vizualno, i estetski, možda i simbolički, i na svaki drugi način. Pa fotografije su nastale otprilike negdje u razdoblju od 20 godina, možda čak i više. Malo mi je čudno govoriti u desetljećima, ali zbilja je riječ o desetljećima. Znači, veliki je vremenski raspon u kojem su one nastajale. Ne? Ali mislim da se zapravo to čak po tom vešu i ne vidi. Srećko Lebinec je novinar, umjetnički fotograf i filmski djelatnik, osnivač i bivši voditelj filmsko-kreativnog studija Vanima i član autorskog studija FV iz Zagreba. Suradnja ta dva kluba traje godinama, a ova izložba je tek samo jedan njen dio. Ja se nadam da će ubuduće i autori iz jednog i iz drugog kluba i dalje, ne samo na filmovima, nego i na fotografijama surađivati. A između ostalog je i, koliko znam, među ciljevima P4 proklamirana zapravo suradnja između klubova, tako da niš nije bez razloga, sve ima svoj razlog, evo, tak i ta izložba. Lebinčeve fotografije ujedno su i njegova intimna veza s prostorom koji fotografira, te za njega imaju dublju simboliku od one vidljive promatraču. 3 ili 4, možda čak i 5 fotografija s ove izložbe su nastale u Zagrebu, u Palmatićevoj ulici, gdje sam svojevremeno u Agenciji za elektroničke medije radio i sam. Znači, fotografirane su iz tog prostora. Znači, nekakva mala medijska priča se ispod svega skupa provlači. Jer Lebinčev prepoznatljiv glas bio je prisutan više od 35 godina u radijskom eteru. Fantastični prostor i naziv je pak književno-fotografskog projekta koji je realiziran zajedno s varaždinskim književnikom Denisom Peričićem, a za koji je ovaj dvojac nedavno dobio drugu nagradu na natječaju Labin Art Expressa.